U podvodnim arheološkim istraživanjima potopljenog neolitskog lokaliteta Soline na ostrvu Korčula, arheolozi su pronašli ostatke koji su i njih same veoma iznenadili. Naime, ispod naslaga morskog blata otkriven je put koji je spajao potopljeno praistorijsko naselje hrvatske kulture sa obalom ostrva Korčula. Evo i 5 misterioznih činjenica o ovom neverovatnom otkriću. Kako se inače navodi u saopštenju Univerziteta u Zadru, radi se o pažljivo složenim kamenim pločama, koje su u stvari bile deo konstrukcije široke 4 metra, koja je spajala veštački stvoreno ostrvo sa obalom. Radi o karbonskom analizom očuvanog drva pronađenog u prošloj kampanji, celokupno naselje datirano je oko 4900 godina pre Hrista. Ljudi su hodali ovim putem i to pre skoro 7000 godina. Dodaje se da je istraživanje plod saradnje više institucija i kompanija, a u njemu su uz voditelja Matu Paricu sa Univerziteta u Zadru bili Domagoj Perkić iz Dubrovačkih muzeja, Ivan Šuta i Vedran Katović iz Muzeja grada Kaštela, Katarina Bator iz Univerziteta u Zadru, Marta Kalebota iz Gradskog muzeja Korčula, Eduard Višković iz Kantarosa uz asistenciju Dalibora Ćosovića iz ronilačkog centra Lumbarda Blue. Istovremeno, na drugom kraju Korčule, arheolozi Univerziteta u Zadru vrše kopnena istraživanja u blizini uvale Gradina kod Vele Luke. Upravo je vode istraživanja Igor Borzić primetio čudne strukture u moru uvale. Arheološki tim koji roni na lokalitetu Soline izvršio je pregled centralnog dela uvale Gradine i na opšte oduševljenje utvrđeno je na 4 do 5 metara dubine postojanje gotovo istovetnog naselja kao i na Solinama. Na lokalitetu su pronađeni neolitski artefakti poput kremenih sečiva, kamene sekire kao i ostaci mlinskog kamenja.